Nosilac liste za budućnost Crne Gore na nedavnim parlamentarnim izborima i predsjednik DNP Milan Knežević poručuje da dugogodišnja zastupnica Crne Gore pred Evropskim sudom za ljudska prava u Strasburu po nalogu Duška Markovića i Zorana Pažina ogovarala Isusa Hrista, braneći DPS-ov zakon o slobodi, veroispovesti, tako da nas ne iznenađuje što na istom mestu lobira da koalicija za budućnost Crne Gore ne uđe u narednu vladu, prenosi portal Borba. Samo se postavlja pitanje koga ona zastupa u Strasburu, DPS, Caneta Subotića, Monteko ili opet u nabavci novog političkog dresa, zavisno od koga ko će imati većinu. Voleo bih da čujem gospođu Valentinu Pavličić kako na tečnom francuskom jeziku objašnjava da jedan srpski glas vredi manje od ostalih i da Srbi u Crnoj Gori treba da dobiju samo bodljikavu žicu, da sami sebe ograde kako bi uštedili angažovanje vojske i policije, prokomentarisao je za Borbu Knežević. Sky komunikacija polako ali sigurno otkriva klupku umreženog kriminala ne samo u Crnoj Gori nego i u državama u regionu. Delovi komunikacije koji dospevaju do javnosti jasno detektuju određene osobe i njihovu sponu sa kriminalom kao i sponu politike i kriminala. Ovoga puta Podgoričke vijesti objavile su komunikaciju koja ukazuje na povezanost kriminalnog miljea sa izbornim procesom 2020. godine, kao i na vezu vlasnika BMX-a Ranka Ubovića sa ovim strukturama. Ova komunikacija izazvala je pažnju posebno crnogorske javnosti. Dokumentaciono-informativni centar Veritas je ocenio da se posljednjim hapšenjem u Hrvatskoj dvojice Srba iz Baranje pod optužbama za navodne ratne zločine 1991. godine nastavlja trend zastrašivanja preostalih Srba u toj zemlji. Taj trend hapšenja Srba u Hrvatskoj se po pravilu svake godine intenzivira pred početak godišnjih odmora sa krajnjim ciljem da se oni koji su otišli ne vraćaju, a oni preostali da se nateraju na odlazak, ukazuje Veritas, čiji je predsjednik Savo Štrbac. U saopštenju su navedena reagovanja Baranjaca da je malo verovatno da bi neko koji je ubijao hrvatske vojnike 1991. godine sve ove godine ostao da živi u Hrvatskoj i sa punim kućama raznog oružja i municije, kako tvrdi hrvatska policija. Podsećaju da je zbog sumnje da su 1991. godine u Baranji ubili pripadnika Zbora narodne garde te još dvojicu zlostavljali. Juče Osječko-baranska policija uhapsila dvojicu tadašnjih pripadnika srpskih paravojnih jedinica, a za trećim koji je nedostupan raspisana je poternica. Hrvatska policija nije navela imena uhapšenih, nego samo godine starosti u vreme inkriminisanog događaja 41, 36 i 19. Lideri država članice Evropske unije usvojili su zaključke u kojima su osudili nedavne nasilne incidente na severu Kosova i Metohije i pozvali na hitnu deeskalaciju situacije na osnovu ključnih elemenata koje je Evropska unija već naznačila 3. juna 2023. godine. U zaključcima Evropskog saveta u kojima je Kosovo označeno sa zvezdicom, navodi se da strane treba da stvore uslove za vanredne izbore u sve četiri opštine na severu Kosova i Metohije, kao i da će neuspeh deeskalacije tenzija imati negativne posljedice. Od suštinske važnosti da se nastavi dijalog uz posredovanje Evropske unije, koji vodi visoki predstavnik i brza implementacija sporazuma na putu normalizacije i njegovog aneksa za implementaciju. Ovo uključuje osnivanje asocijacije zajednice opština sa srpskom većinom, navodi se u dokumentu. Ruska vlada zabranila je poljskim kamionima da prevoze robu unutar Rusije, ali je se odluke izuzeta roba od ključnog značaja, saopštilo je Ministarstvo saobraćaja. U saopštenju se precizira da se odluka ne odnosi na lekove i medicinsku opremu, preneli su ruski mediji. Dodaje se da se zabrana ne odnosi na transport u Kaliningradskoj oblasti kako bi se obezbedilo nesmetano snabdevanje te ruske sklave. Kako je saopšteno iz Ministarstva saobraćaja, isporuka robe iz neprijateljskih zemalja se obavlja pretovarom robe ili ponovnim kačenjem poluprikolice na ruske ili beloruske kamione.